sam Maja Vujović. Moje ime je Danijela Jovanović. Dobar dan, ja sam Suzana Pavlović. Ja sam Miladin Kovačević. Vladimir Crnović. Ja se zovem Danilo Jovanović. EU za tebe predstavlja priče iz Srbije. Ćao, ja sam Petar Lavušević i istraživač sam u Institutu za nuklearne nauke Vinča i u okviru projekta Curie se zajedno sa Larom Popović i Marijom Šumarac realizujemo augmented lecture, superkondenzator i potencijal za promjene. Ja sam Tijana Mićanović, izvršna producentkinja međunarodnog projekta Curies. Projekat je podržan od strane Kreativne Evrope, Ministarstva kulture Republike Srbije, kao i Italijanskog instituta za kulturu u Beogradu. Cilj projekta jeste povezivanje umetnosti i nauke i stvaranje platforme za umetničku komunikaciju najnovijih naučnih dostignuća. Curies projekat je u jednom trenutku okupio niz naučnika i umetnika. Naučnici su predstavili svoje istraživanja, a umetnici su predstavili kako bi oni realizovali taj augmented lecture. Tako da smo mi tokom procesa nekih duže od 6 meseci rada razvili ovaj naš kratki augmented lecture koji će biti predstavljen u okviru pozorišta Čuda. U okviru programa glavna aktivnost čitavog projekta jeste festival Pozorište Čuda. Program festivala obuhvata izvedbe inovativnih formata u kojima se umetnost i nauka neposredno povezuju. Jedan od formata jeste augmented lectures, odnosno proširena predavanja, u kojima umetnik i naučnik zajedno kokreiraju određeni scenski performans i komuniciraju određena naučna dostignuća. Najzanimljivije u okviru ovog projekta je bio sam taj proces nastajanja ovako jednog rada i ta zapravo saradnja, taj sudar naučnika i umetnika i pokušaj da zajedno dođemo do nečega. Ono zašto smatramo da je ovaj projekat veoma važan jeste što pokušava da spoji dve discipline koje se nekako uvek posmatraju kao odvojene i da kroz njih i u njihovom međudejstvu prenese neke važne poruke koje su bitne za čitavo društvo. I takođe, ono što je ovaj projekat svima nama doneo i zašto smo jako ponosni jeste ta međunarodna saradnja za koju smo sigurni da će se nastaviti i narednih godina.